U UNICEF-u su zadovoljni napretkom Crne Gore u oblasti dječjih prava, ali poručuju da treba još raditi na njihovoj zaštiti. Neki ljudi kažu da je prvo potreban ekonomski razvoj kako bi postali bogatiji, a da dječja prava slijede nakon toga. Evropski standard je da to dvoje mora ići zajedno. To ne može biti ili, već mora biti oboje, i ekonomski razvoj i prava djece istovremeno. Bitan pomak, kako je navedeno, je to što je ove sedmice prvi put u Crnoj Gori odštampana Konvencija Ujedinjenih nacija o pravima djeteta na Brajevom pismu, čime je dostupna i djeci sa slabijim vidom. Posebne grupe, poput romske i djece sa smetnjama u razvoju, suočene su sa brojnim problemima, ističe Allen. Nažalost, imamo na primjer situaciju sa Komanskim mostom, gdje i dalje ima djece, možda ne puno, 10-11, koja su instituciji koja ne ispunjava standard. To se mora ispraviti. Allen je rekao i da je dobro što vlada završava tekst zakona o maloljetničkom pravosuđu. Nacrt tog zakona u skladu s evropskim o maloljetničkom pravosuđu ima vrlo značajan element diverzije, odnosno usmjeravanja djece iz kaznenog postupka u socijalni proces u kojima se sa njima bave socijalni servisi, što je mnogo bolji ishod za dijete. U poređenju sa ostatkom regiona, rekao bih da je Crna Gora u vrlo dobroj poziciji. Crna Gora je mlada država, tako da se paralelno dešavaju procesi izgradnje nacionalnih kapaciteta i nacionalnih institucija. Važno je ulagati u infrastrukturu za monitoring i obezbjeđivanje prava djeteta. To uključuje ombudsmana, akademije, civilno društvo, a značajnu ulogu imaju i poslanici. Svi oni treba da budu svjesni pitanja dječjih prava i da ih aktivno promovišu, zaključio je Allen.